Na svečanosti u maloj sali Doma kulture okupio se deo učesnika i učesnica 58. međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Manifestacije koja na tromeđi Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore živi duže od 6 decenija. Bila je ovo prilika da se sumiraju utisci iz Kolašina, da se pohvale najbolji, uruče plakete i da se podrže svi oni koji na bilo koji način promovišu sport u Prijepolju. U generalnom plasmanu, konkurenciji 29 gradova i opština, ekipa Prijepolja je zauzela 6. mesto. Ovo 6. mesto ne govori puno, zaista ne govori puno, govori puno to da smo otišli svi zajedno, da smo se svi vratili živi i zdravi, još ujedinjeniji, što je jako bitno i siguran sam da ćemo naredne godine imati još bolje rezultate. Prema rečima Šuljagića, ove godine ekipa Prijepolja je u Kolašin otišla sa dosta podmlađenom ekipom. To se vidjelo ovoga puta i tekako, što može biti dobro. Ova deca polako počinju da uče šta su emocije i počinju da ih žive i mislim da uopšte ne moramo da brinemo o našoj budućnosti kada su naredne emocije u pitanju, pa i one tamo i tako redom i tako redom. Ono što nas očekuje sada, što svi znamo, su naredne emocije u Užicu već sljedeće godine. To će biti onako jedan spektakl svojevrstan, jer je u pitanju jedan veliki grad, Užice je to doživjelo jako ozbiljno. Ja sam bio prisutan na skupštini koja se održala u Kolašinu, sada gde je predstavljen grad domaći naredni, vidim da se spremaju i tekako. Mislim da ćemo imati nešto potpuno nalik jubilarni Mosi, gde se očekuje preko 3000 sportista. Svoje utiske sa 58. Mosi preneo je golman fudbalske ekipe Prijepolja, koja se u Kolašinu okitila zlatnim odličjem. Neke medalje smo uspeli da osvojimo, neke medalje nismo uspeli da osvojimo, neke su na eto čak pobegle i za dlaku, ali eto, ja vas uveravam da je svaki sportista dao svoj maksimum i trudio se da svoj grad predstavi u što boljem svetlu. Nadam se da ćemo sljedeće godine u Užicu otići još većem broju i da ćemo se vratiti sa još više medalja. Prisutnima se obratio i kapiten muške rukometne ekipe Beamin Bajraktarević, koji je već punih 20 godina učesnik Mosi igara. Istina je da sam prvi put učestvovao na Mosi igrama davne 2003. godine u Višegradu i da sam prvi put tada sa rukometnom ekipom osvojio tu bronzanu medalju koja je bila ujedno i prva u istoriji rukometa muškog na Mosi igrama. Osvrnuo bi se malo na posljednje Mosi igre koje su bile izuzetno uspješne za nas, bar ja tako mislim, zahvalio bi se lokalnoj samoupravi, predsjedniku opštine koji su financijski podržali sve ovo. Nije trebalo malo sredstava izdvojiti za sve. Velika je čast i zadovoljstvo igrati za Prijepolje, igrati za svoj grad i predstavljati svoj grad u najboljem svetlu. Prijepolje je jedan od osnivača i redovan učesnik Mosi igara, a ove godine učešće je uzelo 122 sportista i sportistkinja, 10 trenera i 5 koordinatora, čime su po brojnosti bili drugi. Za njihov četvorodnevni boravak u Kolašinu, opština Prijepolje je ove godine izdvojila oko 1.900.000 dinara. Ono što mogu da vam obećam, da će opština za sport uopšte izdvojiti mnogo veća sredstva nego što su to sredstva bila ove godine, a svakako samim tim ćemo izdvojiti i za Mosi i već treba da krenemo, se spremamo za sljedeće Mosi igre, a pogotovo za one tamo u Višegradu gde treba da stvarno budemo, da na jubilarnim Mosi igrama donesemo najviše medalja za Prijepolje. Svi takmičari su dali ogroman doprinos da ekipa Prijepolja na kraju bude 6. u generalnom plasmanu i zato su svima podeljene pakete opštine Prijepolje.